Na vanrednoj sjednici Mešihata islamske zajednice, na kojoj su nakon raspisanih konkursa za rukovodioce tri ustanove islamske zajednice imenovani direktori škole Kur'ana Časnog, Centra za humanitarni rad Hajrat i medija centra islamske zajednice. Imajući u vidu doprinos koji su u prethodnom periodu dali u razvoju pomenutih ustanova, na prijedlog predsjednika Mešihata muftije dr. Mevlut Efendije Dudića, jednoglasno su izabrani aktuelni rukovodioci Hafiz Irfan Efendija Malik na funkciju direktora škole Kur'ana Časnog, Mirsad Efendije Bećirović na mjesto direktora Centra za humanitarni rad Hajrat i Salahudin Fetić na poziciji direktora medija Centra islamske zajednice. Na sjednici održanoj danas također je bilo riječi o statusu pojedinih dijelova vakufske imovine i načinima njihove zaštite.